Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sledeće vesti su obeležile dan. Predsjednik Srbije i lider SNS-a Aleksandar Vučić kaže da će parlamentarni izbori biti održani ili u junu ili u proleće naredne godine. Dodaje da je predsjedništvo SNS-a bilo za izbore, ali da se on uzdržao od glasanja zbog Kosova i Metohije. Izbori neće biti na jesen, a sigurno je da smo im sada znatno bliže nego pre, rekao je Vučić novinarima nakon sednice predsjedništva SNS-a. Zorana Mihajlović izjavila je da su izbori najbolji način da se vidi šta građani misle o određenoj politici, kao i da je ona lično za vanredne izbore. Nebojša Stefanović precizirao da će u narednih 20 dana se znati da li će izbora biti u junu ili u martu naredne godine. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ocenio je da je njegova poseta Paragvaju bila od izuzetnog značaja za bilateralne odnose dve zemlje i ponovio da Asunsion ostaje pri stavu da neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, iako je pod velikim pritiskom da to učini. Ovo je prva poseta Srbije Paragvaju u istoriji bilateralnih odnosa ove dve zemlje. Bez jednakosti žena u društvu nema napretka i prosperiteta, poručeno je na skupu Žene lideri promjena. Znanje, sposobnost i kreativnost koje posjeduju žene su veliki resurs Srbije, ali su one kao lideri neiskorištene u lokalnim sredinama, rečeno je na skupu u organizaciji Adria Media Grupe. Potpredsjednica Vlade Srbije i predsjednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović kaže da je posljednjih godina Srbija uspjela da podigne važnost teme rodne ravnopravnosti, ali da bi trebalo što pre usvojiti novi zakon o rodnoj ravnopravnosti koji će omogućiti stvaranje jednakih uslova. Ministar za zaštitu životne sredine Srbije Goran Trivan izjavio je danas da se razgovara o mogućnosti zabrane uvoza automobila starijih od 10 godina kako bi se smanjila zagađenost. Trivan je za RTS komentarisao mogućnost da Srbija zabrani uvoz automobila sa Euro 3 motorima i rekao da moramo da se odlučimo hoćemo li da prestanemo da se zagađujemo i razboljevamo ili ćemo da vozimo jeftine automobile. Za sutra je sazvana izborna Skupština Saveza amatera opštine Stara Pazova na kojoj bi trebalo da bude izabran predsjednik Skupštine, predsjednik i članovi upravnog odbora, nadzorni odbor i sekretar Saveza koji se biraju na mandat od 4 godine. Sednica će biti održana u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik sa početkom u 19 časova. Samo desetak dana nakon beogradske premijere, akciona drama Balkanska međa našla se i na bioskopskom repertoaru Stare Pazove. Film se prikazuje sutra u dva termina, u 18 i u 20 časova i 30 minuta. Drama je rađena po stvarnom događaju koji se odigrao 12. juna 1999. godine, kada je bataljon ruskih padobranaca zauzeo aerodrom Slatina u Prištini. Reprezentacija Srbije osvojila je veliki bod u Lisabonu rezultatom 1-1 na startu kvalifikacija za plasman na evropsko prvenstvo. U meču protiv aktuelnog prvaka Evrope Portugala, Orlovi su prvi došli u vodstvo preko Tadića, ali pred kraj poluvremena izjednačio je Danilo Pereira. Sutra ujutro ponegde slab mraz, tokom dana promenjivo oblačno sa dužim sunčanim periodima. Vetar umeren, povremeno i jak, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 6, a najviša od 10 do 15 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.